Paraolimpijski komitet Bosne i Hercegovine predstavio je tim za paraolimpijske igre koje će se održati u Parizu od 28. augusta do 8. septembra. Na konferenciji za medije u Sarajevu predstavljeni su i sportisti koji će dakle našu zemlju predstavljati u tri sporta, i to su sjedeća odbojka, streljaštvo i plivanje. Tim Bosne i Hercegovine u sjedećoj odbojci čine kapiten Sabahudin Delalić, zatim Adnan Manko, Lukavčanin Ermin Jusufović, Armin Šehić, Edin Džino, Dževad Hamzić, Asim Midić, Nizam Čančar, Ismet Godinjak, Stevan Crnobrnja, Safet Talibašić i Mirze Duran. Stručni štab čine selektori Ifet Mahmutović, zatim treneri Ejub Mehmedović i Nežad Salkić, fizioterapeut je Miodrag Ranđelović, a tim menadžer Dževad Šabeta, te tu je i predsjednik saveza Hajrudin Zekić. Selektor naše selekcije Ifet Mahmutović istakao je kako je zadovoljan dosadašnjim tokom priprema, ali da je olimpijski ciklus dosta iscrpljujući. Što se tiče reprezentacije i svega, pripreme od maja koji već staju u ciklusima su prošle u najboljem redu. Što je najbitnije, svi su zdravi, spremni i mogu reći, pa evo, svi tih godina koliko smo zajedno, trenutno ovo je najspremnija reprezentacija i najbolja. Vi ste u nekoliko navrata održali, rekao bi tako, te cikluse priprema koje su se održavali u Sarajevu, sastavili ste ekipu onako spojena sa onim igračima koji imaju ogromno iskustvo, imali tu nekih novih imena koji možda mogu donijeti neko osvježenje u selekciji tako? Pa dobro, svakako su tu mlađi igrači koji već nose samo igru, ovi par igrača koji što su, imaju iskustvo svoje, to se nadopunjava i ekipa je kompaktnija, jača i sigurnija u svakom segmentu. A što se tiče bukvalno svih 12 igrača, konkurišu za postavu i što je najbitnije, mi u svakom datom momentu situacije možemo imati na raspolaganju i ostali 6 igrača. Da, već poznajete Žijev kada je u pitanju ta grupna faza, kazali ste da je možda na neki način na ruku nam išao Žijev i da bi mogli do finala. Kakva su realno vaša očekivanja? Pa objektivno u našoj grupi smo najjači, Iran je u drugoj i takav je Žijev da bi se mi trebali jedno susresti u finalu. Mene su pitali da će postoji mogućnost da se ipak susretnemo, naravno da postoji ako oni izgube u svojoj grupi. Što naravno, evo, na neki način možda nije realno obzirom na snagu Irana. Kratko samo za kraj ovog razgovora, ako smo mi vrlo spremni, ako smo se najbolje pripremili, kao što ste vi kazali, za ovu paraolimpijadu, vjerovatno su i druge selekcije rade vrijedno i pripremaju se očekujući neke pozitivne rezultate. Poznajemo li možda snagu drugih selekcija i ima li nekih po vama možda iznenađenja da je neko posebno napredovao od selekcija koje i jesu s nama u grupi ili generalno nastupaju na ovoj paraolimpijadi? Pa vidite, 8 reprezentacija je, od toga je Francuska jedina domaćin, možemo reći da je na vrsta outsidera, svi drugi 7 reprezentacija su kandidati za medalje. Odlične su reprezentacije to. Da, hvala vam lijepo za ovaj razgovor i puno sreće dakle reprezentaciji Bosne i Hercegovine i sljedećoj odbojci. Očekivanja nas u Bosni i Hercegovini su uvijek velika od ove selekcije, pa evo, nadamo se najboljim. Pa dobro, svakako, ja uvijek kažem, samo drugi kaže, važno je učestvovati, prvi nikad. Najviše se na ovoj paraolimpijadi očekuje od selekcije u sljedećoj odbojci. Reprezentacija Bosne i Hercegovine takmiči se u A grupi zajedno sa Francuskom, Egiptom i Kazahstanom. Lukavčanin Ermin Jusufović je među onima koji će u sklopu naše reprezentacije braniti boje Bosne i Hercegovine. Ermin je također član kluba Sinovi Bosne iz Lukavca, kapiten ove ekipe i višestruki osvajač medalja na evropskim, svjetskim i paraolimpijskim takmičenjima. I Ermin je potvrdio riječi selektora Mahmutovića da su naši reprezentativci maksimalno spremni, više i bolje nego ikad do sada. Uoči samog odlaska na paraolimpijske igre u Parizu, evo ako Ermine, jeste li spremni, javnost generalno očekuje uvijek medalju i uvijek se naša selekcija vraćala s medaljom. Kakva je atmosfera, u kakvom raspoloženju i ambijentu putujete na ove paraolimpijske igre? Spremni smo. Spremni smo prije svega, atmosfera u ekipi je odlična, naprosto sad se nalazimo u jednoj fazi gdje jedva čekamo da igre počnu. Ovo je zaista još jedna u nizu jedinstvenih prilika i situacija za našu reprezentaciju sjedeći odbojci. Na najvećoj svjetskoj smotri sjedeći odbojke i generalno sporta na paralimpijskim igrama vidimo koliko vrijedimo. Rekao bi da je ovo možda i posljednja šansa ove generacije da vratimo to zlato u našu Bosnu i Hercegovinu i mi ćemo sasvim sigurno učiniti sve što je našoj moći da drugi odu plaćući svojim kućama sa paralimpijskih igara.
ovog ljeta ili nekoliko posljednjih mjeseci pripreme za odlazak na Paralimpijadu su bile nešto malo drugačije koncipirane od strane selektora Ifeta Mahmutovića, a on je opet nedavno kazao nikad spremni sigurno nismo bili. Pa jeste, koncept priprema za Paralimpijske igre u Parizu je bio nešto drugačiji, naravno. Radili smo neki duži vremenski period, 4 dana na trenzima, 3 kod kuće, i to je koncept u suštini koji je trebao da napravi taj kontinuitet bez prekida nakon ovih evropskih takmičenja Premier lige BH u sljedećoj odbojci, i siguran sam da je to bio dobar potez selektora Mahmutovića što se odlučio na jednu takvu novu metodologiju kada su u pitanju pripreme za ovo takmičenje. Izgledamo jako dobro, nema povrijeđenih igrača, što je sasvim sigurno najvažnije u ovom trenutku, i nadam se da ćemo do ove utakmice koje iziskuju najviše napora dočekati ovakvi svježi, željni igre, željni uspjeha, gladni uspjeha, rekao bi, i da ćemo evo biti najbolji kad bude najviše trebalo, rekao bi. Da. Dvije grupe po 4 ekipe, onako Žrijeb kaže da bi možda sa našim najvećim protivnicima Iranom trebao igrati tek u finalu. A tako je, tako kako je. Kako do finala, to je pitanje svih pitanja. Upravo ste im ukrali misao. Težak, nezgodan raspored. Prva utakmica, Egipat, naši tradicionalno, rekao bi, najneugodniji protivnici u svijetu poslije reprezentacije Irana. Iako nas nisu u posljednje vrijeme dobili, sasvim sigurno ekipa vrijedna respekta, mentalitetom slična nama. S tim da mislim da u ovom trenutku igramo za jednu stepencu moderniju odbojku, bržu, i tu vidim našu šansu da ih slomimo. Iako su nadprosječno visoki, preozbiljni, fizički jaki, valja nam ih dobiti. Nakon toga ide Kazahstan, jedna također jako nezgodna reprezentacija, kada kažete da je u svijetu sljedeće odbojke neko hibrid Irana i Rusije, to je kao fudbal kad kaže da je neko hibrid Argentine i Brazila. Oni sasvim sigurno jesu reprezentacija vrijedna svakog respekta. Imali smo i priliku vidjeti ovdje u Lukavcu na našem memorialu Edin Ibraković, i siguran sam da će to biti protivnik koji će iznjedriti naš maksimalan oprez i najbolje od nas. Biće to i jedna generalna proba, sigurna sam. Ja iskreno njih vidim i favorita za to drugo mjesto u našoj grupi, obzirom da Egiptu naleže tako te neke savremene reprezentacije koje igraju brzo, ali evo vidjet ćemo na kraju krajeva, smotra je najboljih, ne isključujem naravno ni neke druge mogućnosti. Treća utakmica reprezentacija Francuske, on su iskreno jedini outsider na ovom takmičenju. Tako da, evo, nadam se da ćemo mi riješiti ovako kako smo planirali i da ćemo čekati drugu stranu Žijeba. Naravno, ne smijemo izgubiti nikog ukoliko želimo ovu priču da se susretnemo sa reprezentacijom Irana prije do finala. A s druge strane, ta grupa u kojoj je Iran je naprosto grupa smrti. Ista slična je grupa u stvari bila i u Tokiju prije 3 godine. Njemačka, Ukrajina, Brazil, Iran. Da čovjek bira koga bi izabrao, da ga nesretne u polufinalu, ne bi se mogao odlučiti. Mislim da Nijemci u ovom trenutku igraju svoju najbolju sljedeću odbojku od kako postoje, i uprkos tome mislim da ne mogu dosegnuti do Irana, ali evo vidjet ćemo. Moja neka prognoza je polufinale, mi Kazahstan, Njemačka i Iran, pa vidjet ćemo. Evo, ja ovo na kraju moram zaista pitati. Bili ste na svjetskom prvenstvu, evropskom prvenstvu, Ligi nacija, Paralimpijade i tako dalje. Svake godine ima neku važnu veliku takmičenje sa reprezentacijom, na kraju krajeva i sa sinovima Bosne. Kakav je osjećaj evo, u oči odlaska na Paralimpijadu sada u Pariz? Svi sportisti sanjaju, naravno, da nastupe na toj najvećoj smotri sporta. Vi ste već bili, ne znam, je li to nešto drugačija emocija sada u odnosu na ona prethodna takmičenja, ili svako novo je zapravo posebna priča? Pa jest drugačija emocija, sasvim sigurno. Sam kvalitet iziskuje da se nekako više razmišlja o takmičenju, o protivnicima, o svemu, pa i o sebi, o svojoj formi, o svojoj igri. Ali evo, Paralimpijske igre, da ne budem pogrešno protumačen, su, ako je hadž nešto vrhunsko i sveto kod muslimana, Paralimpijske igre su sasvim sigurno nešto što svaki sportista sanja i želi da barem jednom u životu osjeti. A evo, mi smo imali priliku nastupiti kao reprezentacija na proteklih 7 paralimpijskih igara, vratili smo se sa medaljama sa svakih, ja sa 6, tako da znam šta me čeka tamo, šta nas čeka tamo, i u smislu infrastrukture, kvaliteta, samog spektakla koji sa sobom nosi Paralimpijada. Ali eto, nadam se, ponovo kažem, da ćemo smoći snage
odigrati onako kako smo planirali, da ćemo stvari uspjeti prenijeti igru sa treninga na utakmice tamo. I ako se to dogodi, ne sumnjam u najveći domet. Vjerujemo našu selekciju, naravno očekujemo mi one najbolje rezultate. Komentar na kraju, Luka Očanin, Mirza Bašić, sudac, bit će na Paralimpijadi pod Ermina Jusovića. Lukovac ima još jednog predstavnika. Kazao je da mu je žao što nećemo se u finale, ali u svakom slučaju mislim da je za naš grad to onako još jedno lijepo priznanje. Jeste u svakom slučaju. Sjedeća odbojka je iznjedrila između ostalog i vrhunske sudije, pa obzirom na tradiciju odbojke i sjedeće odbojke u Lukavcu nije ni čudo. Imali smo mi još mnoštvo sudija iz Lukavca i Ekrem Bašić, Mirzin otac i Admir Mahovkić, i imamo mlade djevojke koje sude i prije Barakovićka, ali Mirza je sasvim sigurno jedno sudijsko ime koje spada u red u tri najcjenjenija trenerska imena u svijetu. To je jedna velika nagrada za njegov dosadašnji trud, za njegovo ozbiljno shvatanje sudijskog poziva i za sve ono što je učinio na proteklim takmičenjima. Nažalost, stoji to proklestvo bosansko-hercegovačkih sudija da su u najvećoj mjeri spriječeni da sude najveće utakmice i finala ovih velikih takmičenja. Ja se iskreno nadam da ćemo mi spriječiti Mirzu i ove godine da sudi finale. Ali evo, sasvim sigurno, neka sudi žensko, Mirza je jedan izuzetan momak, velika je to stvar za Lukavac, velika stvar za Tonski kanton, ali i za Bosnu i Hercegovinu. Obzirom da samo jedan sudija putuje na paraolimpijske igre i Lukavac je evo počastovan i tom privilegijom, rekao bih. Sretno i naravno do zlatne medalje. Hvala najljepša vama, hvala Radio Televiziji Lukavac. Ja se iskreno nadam da ćemo zajedno slaviti po povratku, da ćemo razgovarati sa zlatnom medaljom oko vrata i da ćemo evo nastaviti taj neki naš kontinuitet uspješne saradnje, kako postizanja sportskih rezultata, tako i promocije svega toga posredstvom vaše televizijske kuće. Bosansko-hercegovački reprezentativci u sljedećoj odbojci do sada su 6 puta nastupali na paraolimpijskim igrama i svi 6 puta su se vratili sa medaljama. Krasi ih jedna bronzana, 3 srebrne i 2 zlatne olimpijske medalje. Predstavnik Bosne i Hercegovine u streljaštvu na ovim paraolimpijskim igrama je Ervin Bejdić, koji će nastupiti u 3 discipline, P1, P2 i P3. Trener Bijedića je višestruki BH olimpijac Nežad Fazlija. Predstavnik naše zemlje u plivanju bit će Ismail Barlov, dječak koji je samo sa 13 godina postao prvak Evrope i ostvario plasman na paraolimpijadu. Zajedno sa Barlovom putuje njegov trener Amel Kapo i njegov otac Nihad u svojstvu asistenta. Obzirom da se nalazi u Sloveniji, te da fizički nije mogao prisustvovati i samoj konferenciji za medije i predstavljanju naše paraolimpijskog tima, Barlov se javio putem videolinka. Trenutno se nalazim u Sloveniji u Kranju na završnim pripremama za nastup na paraolimpijskim igrama. Moja očekivanja su već ispunjena jer sam uspio da se kvalifikujem sa 13 godina i potrudit se da dam svoj maksimum u Parizu. Osjećaj je fantastičan, nastupit ću sa samo 13 godina, to sam prije mogao samo sanjati. I to je veliki uspjeh za moju karijeru, kao i za paraplivanje u Bosni i Hercegovini, kazao je Ismail Barlov. Paraolimpijske igre u Parizu bit će održane dakle od 28. augusta do 8. septembra. Reprezentacija Bosne i Hercegovine u sljedećoj odbojci prvu utakmicu igraće 29. augusta protiv Egipta, a Ervin Bijedić će nastupiti 30. augusta, dok će svoje nastupe u disciplinama 50 metara prsno i 150 metara mješovito Ismail Barlov imati 1. i 4. septembra. Lukavčanin Mirza Bašić, dobro poznato odbojkaško ime na ovim prostorima od prije nekoliko godina, a nakon okončanja aktivne igračke karijere posvetio se suđenju odbojkaških utakmica. Od 2012. godine sudi i utakmice sjedeće odbojke, a sudio je i utakmice domaćeg i međunarodnog karaktera kada je u pitanju i validna odbojka. Logičan slijed životnog opredjeljenja za svakog sportistu je da nakon aktivnog igranja posvjeti se ili trenerskom ili pak sudijskom pozivu. Mirza Bašić je izabrao ovo drugo i kaže nam u razgovoru da se nije nimalo pokajao, no bilo je puno rada, truda i odricanja. Bilo je teško, ali zadovoljstvo koje sam uspjeh donosi je nešto što ispunjava čovjeka i svi ti problemi, svi ti teški trenuci padaju u zaborav. Tako da to je vrhunac moje sportske karijere i tu nema žalbe ni za čim. Priznanje je stiglo kada je u pitanju evo, paraolimpijski svjetski savez i tako dalje. Jedini si iz Bosne i Hercegovine, 1 od 6 sudaca na paraolimpijskim igrama u Parizu. Da, jedini iz Bosne i Hercegovine na ovoj paraolimpijadi, kao predstavljam Bosnu, i samo nas je 6 iz Evrope, što samo govori koliko je teško uopšte tu se pojaviti i doći na taj nivo.
trebalo je puno toga odsuditi, puno toga proći, određenih edukacija, suđenja i tako dalje. Sve to te nekako i vrlo brzo očekuje kada je u pitanju validna odbojka evo za vikend u Mađarskoj, kvalifikacije za evropsko prvenstvo. Da, pa naravno sama edukacija, sve to traje već nekih 15 godina, to ne dolazi preko noći. Dolazi prekonačni kod nas u našoj državi, u našoj ligi da se sude te, da kažemo, finalne utakmice prvenstva i kupa, kamoli u Evropi ili na svjetskom nivou. I da, zadnje pripreme pred odlazak u Pariz, u subotu sudim kvalifikacije za evropsko prvenstvo u validnoj odbojci između reprezentacija Mađarske i Belgije. I nakon povratka u nedjelju, odmah u ponedjeljak putujem za Pariz. A već naravno, u oktobru i novembru sam dobio delegiranja za CEV kup. Jedno je u Mariboru muške ekipe i jedno u Beogradu ženske ekipe. Hoće li biti neki posebnih edukacija uoči početka paraolimpijade u Parizu? Naravno, mi smo već imali prije 10 dana test, online test. Imali smo još jedan sastanak online. Pri samom dolasku tamo kreće se odmah na večer sa sastancima, sa ljekarskim pregledima 27. ujutro, onda još dodatne edukacije, pošto je ipak i ovo najveći sportski događaj u svijetu i sve mora biti dovedeno do perfekcionizma i odstupanja nema. Jedino ne može suditi reprezentacije Bosne i Hercegovine, tako? Pa da, tu malo postoji žal, da se tako izrazim, svima je cilj suditi finale, bilo čega, odnosno biti u vrhu onoga što je u vašoj karijeri zadnji korak. I žal mi je zato što pretpostavljam i očekujem da Bosna igra finale. Ali ima i ženske reprezentacije, tako da moje je da se trudim, pokažem ono najbolje što mogu i predstavljam našu zemlju na najbolji mogući način. Mi Lukavčani ponosni na tebe, naravno, što ćeš nas predstavljati na paraolimpijskim igrama u Parizu zajedno sa našim Erminom Jusufovićem. Tako je. Pretpostavljam da je i porodica, i rekao bih, zadovoljna i da je to njima satisfakcija za sve ovo što su možda trpili kada je u pitanju tvoja karijera, igračka i sudačka. Naravno, dosta toga, dosta je tu odricanja, dosta, da kažem tako, izgubljenih trenutaka sa porodicom, ali velika je satisfakcija naravno i njima kao i meni samom, a njihova podrška mi naravno najviše znači, tako da prvi put kad izgubim njihovu podršku, kada bude postalo toliko teško, morat ćemo se odlučiti za nešto drugo. Na paraolimpijskim igrama u Parizu nastupit će više od 4400 parasportaša u 22 sportske discipline. Još jednom ponovimo, Bosna i Hercegovina će biti zastupljena u tri sporta, sjedeća odbojka, paraplivanje i streljaštvo.